Olimpijska ljepotica Jahorina i ski centar Ravna planina dio su zimske turističke ponude grada Istočno Sarajevo. Protekla zimska turistička sezona na Jahorini bila je jedna od najuspješnijih, a za predstojeću iz Olimpijskog centra najavljuju zanimljive sadržaje i popuste. Pripreme teku odlično. Evo, sinoć nam je pao prvi snijeg koji je zaista obradovao sve nas i sve ljubitelje zimskih sportova. Palo je nekih 2-3 cm snijega, formirao se snježni pokrivač. Iako je to nedovoljno za bilo kakve aktivnosti na snijegu trenutno, ono što je važno da planina lijepo izgleda i da najavljuje odličnu sezonu. Kada je u pitanju Sarajevski festival turizma, Olimpijski centar Jahorina se predstavlja, odnosno povodom ovog festivala turizma, odobrava 10% popusta na sve ski karte, dakle od poludnevne do sezonske ski karte. Popust mogu ostvariti svi oni koji žele da kupe svoje ski karte i mogu ih kupiti na ski kasi hotela Bistrica. Koncert najveće zvijezde Balkana, to je Cijeca 1. decembra, kada ćemo zvanično i pustiti u rad sistem za osvježavanje, odnosno na taj dan ga ispromovisati, jer će biti završena investicija. Poslije toga nam dolazi ski opening, gdje smo potpisali ugovor sa Crvenom jabukom, kada će oni da nastupe na samoj destinaciji, i 28. decembra također jedna od najvećih zvijezda, a to je Lepa Vrena. Ski centar Ravna planina dio je zimske turističke sezone grada Istočno Sarajevo. U toku su godišnji servisi opreme, a posjetiocima će biti na raspolaganju kabinska žičara, gondola, ski lift kapaciteta 800 skijaša na sat, kao i baby ski lift. Ono što je novo u ponudi jesu dvije nove staze, tako da ukupna dužina staza koje stavljamo na raspolaganje je 12,5 km. Sve staze su dobro uređene, blage i namijenjene su prvenstveno skijašima, početnicima, ali i rekreativcima, jer smo svjedoci da je sve više tih skijaša na našim planinama. Još nešto manje od 3 mjeseca ostalo je do početka najvećeg sportskog događaja u Bosni i Hercegovini, EIOF-a, a ovaj sajam svakako je prilika da se građanima približi Evropski zimski olimpijski festival. Očekujemo oko 1812 učesnika, od toga je oko 1086 takmičara, ali mimo toga naravno očekuje se veliki broj turista, članova delegacija i porodica samih takmičara. Također preko 1000 volontera će da dođe u Bosnu i Hercegovinu. Po prvi put na Sarajevskom sajmu turizma svoj štand imala je i turistička organizacija grada Trebinje. Došli smo sa promotivnim materijalima cjelokupne turističke ponude grada Trebinja i naravno sa našim proizvodima iz Hercegovačke kuće, kojih ima preko 400. Zaista prijatno smo iznenađeni interesovanjem građana Sarajeva za turističku ponudu grada i za naše proizvode. Mogu reći slobodno iznad očekivanja. U okviru trodnevnog Sarajevskog turističkog sajma organizovani su brojni sadržaji, a jedan od njih je i obaranje Guinnessovog rekorda u serviranju 13.000 palačinaka.